Na skupu Arhiv Info prisutni su mogli da vide prezentaciju online ECDL test centara koji je razvila kompanija EBC. Nakon prezentacije veliki broj učesnika je želeo da dobije dodatne informacije ili da pokuša da polaže testove. Pa EBC se ove godine odlučio da učestvuje na Arhiv Info zato što je ovo postao veoma značajan skup kod nas i pre svega najznačajniji skup u oblasti arhiviranja dokumentacije kod nas. Oni su ovde zainteresovani pre svega za svoje zaposlene u svojim kompanijama i institucijama da ih edukuju po ECDL standardima. Ovo je vrlo interesantan projekat za izvoz naše pameti, kažemo, i naših softverskih rešenja u svet, pogotovo kad se zna da u svetu samo 8 zemalja ima razvijen ovakav sistem i mi smo negde otprilike u sredini po kvalitetu samog web servisa. Mi već imamo varijantu na engleskom jeziku, vezuju sada pripremamo verzije i na drugim jezicima. Posebno bih istakao da smo u ovom periodu kada je i bilo malo zastoja u poslu kod nas zbog svjetske ekonomske krize, razvili jedan nov sistem za testiranje i obuku u oblasti sistema kvaliteta. I upravo ovih dana takav jedan sistem će biti lansiran i krenut će za online obuku ovlašćenih ispitivača, sertifikatora, znači u firmama koje se bave sistemom kvaliteta i za same naše kompanije, znači samih njihovih ocenjivača koji uvode sistem kvaliteta po ISO standardima.